Udruženje humanitarna organizacija Međunarodni forum solidarnosti MAUS je domaća nevladina humanitarna organizacija osnovana 1999. godine sa ciljem pružanja pomoći svim ugroženim kategorijama stanovništva kojima je ta pomoć potrebna. Sa preko 263 uposlenika, 50 aktivnih volontera i mrežom ureda u Dobo Istoku, Sarajevu, Srebrenici i Zvorniku, Međunarodni forum solidarnosti MAUS djeluje na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine i predstavlja jednu od najvećih samoodrživih nevladinih organizacija u zemlji i šire. Za Međunarodni forum solidarnosti MAUS kažu da je posljednje mjesto nade i utočišta. Međunarodni forum solidarnosti MAUS djeluje unutar granica Bosne i Hercegovine, a unazad 4 godine i van granica naše zemlje. Kao što rekao smo, svoje urede imaju u Dobo Istoku, Sarajevu, Zvorniku, kao i u Srebrenici gdje imaju internatski smještaj i dnevni centar za djecu i mlade. Što se tiče aktivnosti u Srebrenici, MAUS počinje na prostorima Istočne Bosne da djeluje još od 2009. godine. Sve je počelo sa podjelom humanitarne pomoći, distribucijom polovnog namještaja i sl. Uvidom u stanje na terenu vidjelo se da postoji potreba za smještajem djece školskog uzrasta sa područja opštine Srebrenica. Zbog loših puteva, zbog velike udaljenosti neregulisanog prijevoza, djeca iz udaljenih sela veoma su često kasnula na nastavu, samim tim nisu stizala sav nastavni sadržaj da obrađuju. Njihov uspjeh je bio malo lošiji u odnosu na njihove vršnjake iz gradskih, prigradskih naselja, bio je veći broj neopravdanih časova i evo prije 6 godina je MAUS je počeo sa realizacijom projekta internatskog smještaja za djecu iz udaljenih sela opštine Srebrenica. Tu prvu školsku godinu započeli smo sa 3, a završili sa 7 učenika koji su bili smješteni u našem centru. Evo sad već 6. godinu realizacije ovog projekta imamo, hvala Bogu, 57 korisnika koji su smješteni u našem centru za vrijeme radne sedmice. Što se tiče internatskog smještaja, korisnicima je obezbijeđen prijevoz od centra do škole i nazad. Obezbijeđena su im 3 obroka, smještaj tokom radne sedmice, rad, odnosno pomoć u izradi domaće zadaće, pomoć pri učenju sa djecom radi stručno osoblje, pedagog, psiholog, socijalni radnik. Naš cilj prije svega jeste da unaprijedimo i da pomognemo njihov obrazovni proces. Evo nakon 6 godina realizacije ovog projekta vidljivo je da su mnogi od njih poboljšali svoj uspjeh, da je broj opravdanih i neopravdanih časova sveden na minimum. Znači, vide se pomaci, ogroman pomak je urađen na polju socijalizacije te djece, obzirom da imamo djece koji su jedini mladi stanovnici u tim povratničkim selima. Isto tako, sa djecom u okviru njihovog slobodnog vremena realizuju se različite edukativne radionice, kreativne radionice, sportske aktivnosti. Što se tiče edukativnih radionica, sa njima uvijek nastojimo pratiti nastavni plan i program. Što se tiče grupa, djeci na tim radionicama, naravno, vodi se računa o uzrastu, o interesovanju djeteta. Isto tako, sportskim aktivnostima prati se njihov pravilan rast, razvoj, fizički rast, razvoj. Osoblje koje radi sa djecom nastoji djelovati podjednako na svim odgojnim područjima i na sve moguće načine unaprijediti njihov boravak ovdje. U okviru slobodnog vremena korisnika internatskog smještaja isto tako realizuju se i kursevi stranih jezika, tako da djeca u našem centru mogu da pohađaju kurseve engleskog, njemačkog jezika i evo odnedavno smo počeli realizaciju i turskog jezika. Isto tako oni koji su zainteresovani za muziku, za muzičke aktivnosti, omogućen im je odlazak u muzičku školu.
Oni koji malo više vole sporta, to su dječaci, omogućen im je odlazak na treninge fudbalskog kluba, lokalnog fudbalskog kluba. Isto tako za dvojicu dječaka omogućeni su odlasci na trening kung fua. Što se tiče internatskog smještaja, samo prve godine tu su boravila djeca iz okolnih sela Srebrenice. Međutim, evo dalje godinu za godinom, kako kaže naš narod, dobar glas se daleko čuje. U internatskom smještaju ove godine borave djeca sa područja opština Srebrenica, Bratunac, Milić, Zvornik i Vlasenica. Tako da evo polako, ali sigurno pokrivamo cijelu regiju. U dnevnom centru Potočarima ove godine registrovano je 55 polaznika. Dnevni centar predstavlja mjesto gdje se djeca mogu okupljati poslije nastave, učiti kroz igru i okupljati nove prijatelje. Realizacija Dnevnog centra za djecu i mlade u Potočarima počinje prije 5 godina. Tu su uključena djeca iz lokalne zajednice i djeca koja vozare. Veoma često se dešavalo da dijete ima 2 ili 3 časa, prvi je razred, da mora čekati do 1 ili 2 sata ukoliko već ide taj lokalni prijevoz za njihovo selo, za njihovo mjesto stanovanja, do 1-2 sata od 10 do 11 pod vedrim nebom, da li je toplo ili hladno, kako god, nije ugodno. To je bio jedan od razloga, glavnih razloga da pokrenemo projekat Dnevnog centra. Što se tiče sadržaja koji se realizuju u dnevnom centru, akcenat je stavljen na izradu domaće zadaće i na pomoć pri učenju, jer smo svjesni da roditelji, neki zbog zaposlenosti, odnosno prezaposlenosti, neki zbog nižeg nivoa obrazovanja, nisu u mogućnosti da pomognu djeci pri izradi zadaće. Zato smo mi tu odgovornost nekako preuzeli na sebe kako bi unaprijedili što više njihovo obrazovanje, njihov obrazovni proces. Isto tako realizuju se kao i u internatu različite edukativne i kreativne radionice, s tim da su u ovom slučaju te radionice prilagođene i njihovom uzrastu obzirom da se radi o mlađoj djeci. Isto tako što se tiče korisnika dnevnog centra i korisnika internatskog smještaja, sa njima obilježavamo sve značajne datume, međunarodne i državne praznike, tako da veoma često organizujemo druženja i priredbe u našem centru. Priredbe su veoma posjećene od strane roditelja, od strane nastavnika. U zimskim danima mnogi putevi do okolnih sela u Srebrenici su neprohodni, te one linije koje imaju u tim danima ne funkcionišu, odnosno ne vrši se prevoz putnika. Zbog toga je roditelje pokretanje internatskog i dnevnog centra više nego obradovalo, a pri tome treba naglasiti da su sve usluge besplatne. Ona informacija povratna koju mi imamo, mnogi roditelji kažu da im ovo mnogo olakšava. Što se tiče djece koja su smještena u internatskom smještaju, za mnoge od njih je to jedini način da nastave školovanje, pogotovo za srednjoškolce ili da pohađaju željenu školu. Evo, imamo mnogo djece koja pohađaju medicinsku školu, a djeca koja pohađaju srednju medicinsku školu uvijek su druga smjena. Samim tim da prijevoz nije regulisan, tu se pojavljuje problem. Djeca ne bi mogla da pohađaju željenu školu. Što se tiče dnevnog centra, mi smo prije 2 godine, odnosno od prošle godine i ovu godinu, počeli smo sa produženim boravkom. Radno vrijeme dnevnog centra bilo je do 2 sata, sada je do 5 sati, što uveliko olakšava roditeljima koji su zaposleni. Obzirom da u područnoj školi nije organizovan produženi boravak, mislim da im je dnevni centar, odnosno Emaus, jedina prilika, jer mnogi roditelji nisu u mogućnosti da plate tetu koja bi djecu čuvala posle škole. Međunarodni forum solidarnosti Emaus realizuje projekat namijenjen osobama treće životne dobi u stanju socijalne potrebe, bolesnim i iznemoglim osobama koje uglavnom žive same. Emaus je isto tako prošle godine pokrenuo projekat Jedan obrok dnevno. Obzirom da smo uvidom u stanje na terenu uvidjeli da postoje ljudi koji su u stanju socijalne potrebe, koji su stari i iznemogli, koji jednostavno nisu u mogućnosti da sebi obezbijede jedan obrok
kvalitetan dnevno, niti da ga obezbedi, niti da ga pripremi. I zato je EMAUS pokrenuo projekat Jedan obrok dnevno u junu prošle godine. Počeli smo sa 10 korisnika, onih koji su nam bili najbliži. Evo sad trenutno imamo 105 korisnika na ovom projektu. Znači svaki dan se dostavi 105 obroka na kućne adrese na područjima za 105 osoba na područjima opštine Srebrenica i Bratunac. Ovaj projekat su pomogli Rotary klub i evo uskoro treba da se uključi ako Bog da i austrijska organizacija BHB. Jedan obrok dnevno nije jedini vid pomoći starim i iznemoglim osobama koje provodi Međunarodni forum solidarnosti EMAUS u Srebrenici. Evo, u saradnji sa Centrom za socijalni rad, EMAUS pomaže stare i iznemogle. Distribuiramo pelene za odrasle ljudima koji su u stanju potrebe, kojima je to potrebno. Obzirom da Centar za socijalni rad nije u mogućnosti da im obezbijedi ta sredstva, onda oni nama preporuče korisnike, a mi distribuiramo njima i humanitarnu pomoć i higijenske potrepštine i evo pelene za odrasle. U nastojanju da pomognu što većem broju ljudi, projekat je proširen na području općine Gračanca i Doboistok. Udruženje Humanitarna organizacija Međunarodni forum solidarnosti EMAUS je daleke 2006. godine pokrenuo organizovanje međunarodnih omladinskih radnih kampova. Sljedeći programski cilj pokreta EMAUS po kome se omladinski kampovi organizuju širom svijeta, Međunarodni forum solidarnosti EMAUS kao jedina članica iz države koja nije u Evropskoj uniji tokom 2006. godine je predložio uvođenje omladinskog kampa u Bosni i Hercegovini kao omladinskog događaja čiji će konstantni cilj biti promocija tolerancije, suživota i jednakosti za sve u postratnoj državi kao što je Bosna i Hercegovina. Imajući u vidu gore navedeno, Srebrenica je odabrana kao mjesto za implementaciju. Od tada se redovno svake godine u julu održava kamp, a zainteresovanost mladih za učešće raste iz godine u godinu. Kampovi svake godine okupljaju preko 100 mladih iz Bosne i Hercegovine, regiona i Evrope, koji svojim društveno korisnim radom doprinose razvoju i unapređenju životnih uslova stanovništva na području općine Srebrenica i okolini. Projekat je izrađen s ciljem pomoći manjinskim povratnicima i ostalim socijalno isključenom stanovništvu na području Srebrenice, kao i širem području Istočne Bosne kako bi doprinijeli održivosti njihovog povratka. U isto vrijeme projekat pomaže mladima iz ruralnih i etnički podijeljenih područja, učeći ih pomirenju, ravnopravnosti, mogućnostima i važnosti zajedničkih akcija, stvarajući preduslove za njihovo buduće socijalno uključenje i akcije. U toku mjeseca jula mi već 13 godina organizujemo Međunarodni omladinski radni kamp. Kamp je radnog karaktera i tu volonteri iz cijelog svijeta, iz Bosne i Hercegovine, nama susjednih država, dolaze i druže se 15 dana. Kao što već rekao, kamp je radnog karaktera. Cilj je da se volonteri uključe u svakodnevne aktivnosti lokalnog stanovništva. Evo već postalo je tradicionalno da naši volonteri nakon komemoracije žrtvama genocida 11. jula očisti memorialni centar od smeća. I isto tako naši volonteri pomažu lokalnom stanovništvu u branju voća, povrća, u sušenju sjena. Veliki dio znači centra se izgradio tokom Međunarodnog omladinskog radnog kampa. Obzirom da se realizuje već 13 godina, svaki godin je pomalo i evo danas imamo ovaj centar koji je najvećom zaslugom znači izgrađen od strane volontera. Tokom Međunarodnog omladinskog radnog kampa uvijek se ili rekonstruiše jedna ili izgradi iz temelja jedna potpuno nova kuća za porodicu koja je u stanju socijalne potrebe. Tako da je naš cilj da svim ovim projektima pomognemo ljude, pomognemo stanovništvo lokalne zajednice i bar na jedan mali način doprinesemo poboljšanju njihovih životnih standarda. Međunarodni forum solidarnosti EMAUS se djeluje na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine.
predstavlja jedno od najvećih samoodrživih nevladinih organizacija u zemlji i šire. Neki od projekata koji provodi Međunarodni forum solidarnosti Emaus koji treba izdvojiti su i prihvatni centar Duje u Doboistoku od 2004. godine gdje je smješteno 440 korisnika različitih sociozdravstvenih patologija. Zatim mjesečno finansiranje 1500 djece bez jednog ili oba roditelja je tima na području cijele Bosne i Hercegovine. Stipendiranje djece u Burkini Faso od 2014. do 2017. godine 2994 djece. Međunarodni forum solidarnosti Emaus je članica nekoliko većih svjetskih nevladinih organizacija. Vodi projekte za održiv povratak, pomaže žrtvama trgovine ljudima i ilegalne migracije. Učestvuje u projektu sprečavanja zloupotrebe djece posredstvom informacijskih i komunikacijskih tehnologija. Pruža usluge njege u zajednici za osobe treće životne dobi. Vodi projekat socijalnog stanovanja uz podršku te projekat malonogometne reprezentacije beskućnika Bosne i Hercegovine. Početkom 2016. godine Međunarodni forum solidarnosti Emaus u saradnji sa Centrom za socijalni rad Kalesija pokrenula je humanitarnu akciju prikupljanje sredstava za izgradnju kuće braće Valjevac, a u julu su započeti i prvi radovi. Braće Elmedin, Elvedin, Sefu i Hamid su Kovija Donjih Kalesija su 2006. godine ostali bez oca, a 2009. godine i bez potpunog roditeljskog staranja kada bivaju uskraćeni za dom i normalan porodični život. Braća Valjevac boravila su u domu za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli. Uz prisustvo mnogobrojnih donatora, prijatelja i uposlenika Međunarodnog foruma solidarnosti Emaus izvršena je primopredaja ključeva završene kuće za braću Valjevac. Tokom mjeseca Ramazana Emaus je organizator velikog broja iftara, a pomoć ove organizacije osjetili su i ugroženi stanovnici Sirije, za koje je samo u prošloj godini priređeno preko 25.300 iftara sirijskim postačima. Kada čovjek izgubi dom, živi u nadi da će ga uspjeti popraviti ili izgraditi novi. Kada izgubi porodicu, oca, majku, dijete, živi tek toliko da bude broj. Jako teško je kada izgubi nadu sutra. Ono što je imao zamišlja kao lijep san, nemajući želje da od sanja ponovo bojeći se istog završetka. Međunarodni forum solidarnosti Emaus pomaže onima kojima je pomoć potrebna, sredstvima ali i moralnom podrškom, osmijehom, zagrljajem ljudi okupljenih oko ove humanitarne organizacije, pomažu onima koji se našli u teškoj situaciji da se izbore sa onime što ih je zadesilo. Dobro se, bolje im vraća.